U Privrednoj komori Vojvodine održana je prezentacija vodiča za izvoz voća i povrća na tržište Velike Britanije u prisustvu ambasadora Velike Britanije Edvarda Fergusona. Ambasador je istakao da je prvi put trgovinska razmjena između naše dve zemlje zabeležena u iznosu od 1 milijarde funti, a 1/4 od tog iznosa ostvarena je u saradnji sa kompanijama iz AP Vojvodine. Ja sam proveo mjesec dana živeći u Novom Sadu kao student srpskog jezika u martu prošle godine, pa ja sam probao puno ukusne hrane ovdje. I ja znam da kupaci u Velikoj Britaniji bi voljeli tu hranu. Zbog toga ja sam oduševljen što smo ovdje i radim se što ću vidjeti uspjeh ovog novog vodiča. Oko 1000 kompanija posluje sa Velikom Britanijom. Vodič za izvoz voća i povrća prezentovan je u Privrednoj komori Vojvodine proizvođačima voća i povrća iz naše zemlje. Predsjednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević istakao je da je veoma značajna saradnja koju Privredna komora Vojvodine ima sa Britansko-srpskom privrednom komorom, kao i da je promocija vodiča za izvoz na britansko tržište samo jedna u nizu aktivnosti. Cilj je kako pospešiti izvoz našeg, da kažem, voća i povrća u Veliku Britaniju, jer znamo koliko postoji kvalitet naših proizvoda u toj oblasti i znamo da može da apsolutno odgovara britanskim standardima. Mi postojimo tamo i već su naše jabuke i maline i tako dalje, već su tamo prisutne, ali da bismo podigli taj nivo i da bismo onu milijardu o kojoj sam govorio išli i mi dalje, ambasadore, u izvozu smatramo da 70 miliona ljudi koliko ima Velika Britanija je izuzetno značajno tržište i koje mislim da je nedovoljno, da su naše robe nedovoljno zastupljene tamo, a da postoji i tekako razlozi da bude više. Bojan Petković, zaštitar i proizvođač jabuka i slankamena, svoj rod jabuka svake godine izvozi u zemlje regiona, Evrope i na Bliski istok, a u svom voćnjaku ima samo kvalitetne sorte gale, ajdareda, zlatnog i crvenog delišesa i Granny Smitha. A sa njim smo pričali šta je potrebno za kvalitetne plodove. Položaj njive, asortiment, onda voditi računa o tržištu, da li to tržište prihvata te sorte, sledi analiza zemljišta, priprema zemljišta, odabir sadnica, prva klasa sadnica dolazi u obzir, obezbediti vodu, znači bez navodnjavanja se više ništa ne može, protivgradne mreže, neizostavne, stručna radna snaga za poslove u samom voćnjaku, skladište i tržište na kraju. Autonomna pokrajina Vojvodina je u 2023. godini izvezla voće u vrednosti od preko 87 miliona evra, u čemu prednjači izvoz svežih jabuka.